Gledate Dnevnik TV1. Večeras je sa vama Ognjen Blagojević. Demokratska fronta nezadovoljna pregovorima o formiranju vlasti. SDA smiruje tenzije. Elmedin Konaković nominiran za premijera kantona Sarajevo. Mladen Ždrale oslobođen odgovornosti za trostruko ubistvo na Vracama. Elvis Selmotić ubijen u švedskom Malmeu. Policija traga za ubicama. 11 veterinarskih stanica uvezano u certificirani sistem za izvoz u Evropsku uniju. Evropski šampion Bayern u trku za odbranu trofeja nastavlja utakmicom protiv Šahtara. Dobro večer, poštovani gledaoci. Formiranje vlasti na federalnom i državnom nivou ulazi u finalnu fazu. Poznati su premijeri, ali čini se da veliku nervozu unutar stranaka unosi upravo činjenica da se bliži rok podjele resora kako u vijeću ministara, tako i u vladi federacije. Upravo nervoza uzroke sve su prilike bar prividnim trzavicama između koalicionih partnera. Nešto više mira pred finalni čin formiranja vlasti na državnom, ali i na federalnom nivou, mogao bi donijeti sastanak SDA, Demokratske fronte, HDZ-a i Saveza za promjene, koji će biti održan ili sutra ili u četvrtak. No, do sastanka mnoge zamjerke, ali i nepovjerenje u koalicione partnere, dolazi iz DF-a i HDZ-a. Prvi čovjek Demokratske fronte ističe kako se očito mnogi razgovori odvijaju iza leđa. DF jednostavno nije tu niti privjesak bilo koje druge stranke, nego jeste ili nije partner u priči oko vlasti. Imali ste zadnjih dana priliku vidjeti, čuti i pročitati da su neki od zvančnika drugih stranaka govorili kao pa eto neke SDA i svoje kvote da kao neku poziciju DF, hvala im, ne treba ništa. Osnov za svaku priču moraju biti rezultati izbora, kategoričan je Komšić. Osvrnuo se na zahtjev HDZ-a za 6 pozicija u vladi federacije. Malo mačku teleća glava, evo sada vam kažem. A stanite, koliko glasova imate? Što, jel vi mislite da vaš birač vrijedi više od birača neke druge stranke? Ma nemojte, molim vas. Podcrtao je ponovo da Demokratska fronta ne mora biti dio vlasti, te da je potreban ozbiljan sastanak kako bi se vidjelo može li koalicija zajedno ili ne. Nepovjerenja ima i u HDZ-u. Jučer imenovani predsjedavajući Državnog doma naroda Bariša Čolak u intervju za portal Vijesti.ba istakao je da mijenjanje parlamentarne većine nije ništa neobično, te da će procesi koji slijede pokazati koliko je aktuelna većina čvrsta. Ako zastoja bude, ne isključuje izmjene. Ipak, smireniji tonovi dolaze od federalnih zvaničnika HDZ-a. Očekuju da će naredni dani dovesti do imenovanja vlade. Stranke koje su dogovorile parlamentarnu većinu razgovaraju. Naravno da ima različitih mišljenja i stavova, to je sasvim normalno, se radi o različitim političkim strankama. Ja vjerujem da će se ipak za stolom, razgovorom riješiti gotovo svi, ako ne i svi problemi. Predsjedavajući vijeća ministara smatra da je većina formirana na ozbiljnoj programskoj platformi, razumije nervozu. U momentu kada podjela ministarstava ulazi u završnu fazu, ja sam sasvim siguran da će do kraja ove sedmice biti održani sastanci na kojima će se barem za nivo Bosne i Hercegovine dogovoriti podjela ministarstava i da ćemo već od naredne sedmice imati vrlo precizne rokove formiranja vlada na državnom nivou, na federalnom nivou, a nadam se i na nivou većine kantona. Telefonski razgovor obavili su prvi ljudi SDA i Demokratske fronte. Dogovoreno je da Bakir Izetbegović, zamjenik predsjednika SDA, sutra ili prekosutra organizira sastanak koalicije koja je formirala državnu vlast. Sastanku bi trebali prisustvovati lideri stranaka, a ishod sastanka saznajemo bit će tačna raspodjela resora u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Gost Dnevnika Plus, kao što smo danas najavili, trebao je biti Elmedin Konaković, kandidat SDA za premijera kantona Sarajevo. Međutim, zbog novih momenata u odnosima između koalicijonih partnera, gost od 19.30 bit će Emir Suljagić, član predsjedništva Demokratske fronte. Različiti zahtjevi koalicijonih partnera koji trebaju formirati vlast bit će razmatrani sutra ili preko sutra na sastanku svih koalicijonih partnera, poručuje to Bakir Izetbegović, zamjenik predsjednika SDA. Komentarisao je i izjave Željka Komšića da koalicijoni sporazum više ne važi. Ne bih da budem neki, kako da kažem, arbitar između zahtjeva HDZ-a i DF-a. Naravno se ima svako pravo pozivati na izborni rezultat i to je na kraju krajeva glavni i najreferentniji kriterij, ali evo, mislim da ćemo se sutradan ili prekosutradan biti na jednom sastanku koji će okupiti predstavnike
svih stranaka koje ulaze u koaliciju, pa ćemo izneti svi svoje zahtjeve. Ja sam Željka Komšića zvao u petak da se vidimo i moja ponuda je ostala preko cijelog vikenda. On je kazao da ćemo se čuti u ponedjeljak, a onda umjesto sastanka i dogovora sam dobio ponovo saopštenje DF-a. To je već drugi ili treći put da se takve stvari ponavljaju. Ja uporno pokušavam imati intenzivan dijalog, jedan gdje bismo iznijeli evo i nezadovoljstva i zahtjeve, umjesto da se ovako preko medija dogovaramo, ali DF to ima takav način. Imao sam jednu dogovornu večeru sa gospodinom Čovićem i gospodinom Bosićem, na nju neću moći otići, ali ću se ja sutradan vidjeti sa gospodinom Čovićem, evo i čući se telefonom vjerojatno s Bosićem i pokušati dogovoriti. SDA će po svojoj prilici biti organizator jednog šireg sastanka sutra ili prekosutra na kojem će prisustvovati svi. Potpredsjednik SDA Asim Sarajlić izjavio je da koalicioni sporazum nije mrtav, ali da razumije ljutnju Demokratske fronte jer HDZ Bosne i Hercegovine ne odustaje od 6 pozicija u federalnoj vladi. Inače, kolegi SDA večeras je osim rasprave o formiranju vlasti pozvao i parlament Bosne i Hercegovine da u najkraćem mogućem roku zakaže sjednicu posvećenu usvajanju izjave o opredjeljenosti za EU integracije. Usvajanje ove izjave u parlamentu preduslov je za početak primjene sporazuma o pridruživanju i stabilizaciji. Centralna izborna komisija uručila je uvjerenja o dodjeli mandata novoimenovanom predsjedniku i potpredsjednicima federacije Marinku Čavari, Veliki Mahmudbegović i Milanu Dunoviću. Uručenje je obavljeno na svečanoj sjednici u Sarajevu, kojoj su osim članova CIK-a prisustvovali i članovi kolegija oba doma federalnog parlamenta. A nakon svečanog dijela uručivanja uvjerenja, CIK je upozorila predstavnike oba doma federalnog parlamenta na nedostatke u izbornom zakonu federacije. Nakon više od 17 izmjena i dopuna, izborni zakon postaje kočnica za učinkovitije i brže održavanje izbora. Poteškoće se javljaju u imenovanju i radu biračkih odbora, naročito nakon 19 sati kada nastupa prebrojavanje glasova. CIK je državnom parlamentu predložila izmjene i dopune izbornog zakona u dva koraka. U prvom koraku bi trebalo i izvršiti hitne žurne izmjene koje su vezane za popunu nedostajućeg broja delegata ili izaslanika u klubu Srba u Domu naroda federalnog parlamenta. Po izbornom zakonu mali evo imamo možda najočitija koja je da nema popunjen klub Srba, onako kako bi svi željeli da bude 17 izaslanika u klubu Srba i naravno taj problem treba rješavati kao i druge probleme. Znači mi nismo već nekoliko, ne znam, izbornih ciklusa, nismo prilagođavali broj stanovnika, nismo imali popisa prema izbornim jedinicama koliko izaslanika ide iz koje županije. Nedin Konaković, kandidat je SDA za mjesto premijera kantona Sarajevo. Kantonalni odbor SDA odlučio se za Konakovića nakon sinoćnje višesatne sjednice. Osvojio je 21 glas od 28 članova odbora. Njegov protukandidat Muharem Šabić dobio je podršku 8 članova. Prioritet sve su prilike budućeg premijera kantona Sarajevo, a vjerovatno i vlade na čijem će biti čelu, bit će navedeno je zadržavanje fiskalne stabilnosti kantona. Kanton je, ističe Konaković, u stabilnom stanju, pa čak i u suficitu u ovoj godini. U onom dijelu prihodovne strane budžeta imamo nekoliko vrlo jasnih i preciznih ideja i vizija. U narednim danima govorit ćemo konkretnije o tome, o reformama i onom dijelu ušteda i u onom dijelu pokretačkih procesa. Podrška se očekuje od partnera u vlasti. Goruće probleme Konaković vidi u sferi komunalne privrede. Možda još veći problem jeste stanje snabdjevanja gasom u kantonu Sarajevo nego što je to reforma jednog od javnih komunalnih preduzeća kakav je GRAS, gdje smo na nekoliko malih zahvata vidjeli da su ipak stvari tamo popravljive, pa smo uvođenjem kvalitetnije kontrole prodaje karata za 700 ili 800% povećali prodaju na onim mjestima gdje smo uveli malo više reda u GRAS. Rezovi će biti pravljeni tamo gdje to bude potrebno, najavio je Konaković. Prije izbora i on i drugi kandidat Muharem Šabić predstavili su programe. To se kolega odlučilo zbog iskustva gospodina Konakovića, dugogodišnji rad u Skupštini, upoznato sa problemima i potreba da se hitno rješavaju tih problema. Presudilo je vjerovatno bolje poznavane situacije u samom kantonu, problemi, upoznavanje gospodina Konakovića sa sržem problema kantona Sarajevo, praćenje svih dokumenata koje je SDA donijela od državnog nivoa ka središnjim i nižim organizacijnim jedinicama vlasti, njegova talenat, sposobnost. Skupština kantona Sarajevo bi narednih dana trebala Konakovića imenovati na premijersku poziciju. Također, do kraja ovog mjeseca očekuje se da bude formirana cjelokupna vlada. Konakovića će u skupštinskim klupama zamijeniti Safet Mešanović.
Formiranje izvršne vlasti u Zeničko-Dobojskom kantonu kasni, no čini se da bi ovaj kanton ubrzo trebao dobiti vladu. Skupštinsko rukovodstvo imenovalo je Miralema Galijaševića za mandatara nove vlade. SDA je umeđu vremenu dostavila listu kandidata za 5 ministara, a to bi narednih dana trebali učiniti Demokratska fronta i HDZ BiH. Stranka demokratske akcije za mandatara je predložila poznato ime Miralema Galijaševića iz Zenice, bivšeg premijera i ministra u vladi Zeničko-Dobojskog kantona. Čovjek koji će svojim kompetencijama, svojom smirenošću, svojom političkom mudrošću i zrelošću uspjeti da ne samo stabilizuje prilike u Zeničko-Dobojskom kantonu, nego i ono drugo mnogo važnije od svega toga je dakle da napravi se jedan korak, dva više u jednom privrednom i socioekonomskom razvoju naše kantone. Pored premijera, ova stranka će u budućoj vladi imati 5 ministara. Za ministra poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva predložen je Himzo Smajić iz Tešnja, rada socijalne politike i izbjeglica Nurđehan Šahinović iz Žepča, kandidat za ministra za boračka pitanja je Fahrudin Čolaković iz Olova, za ministra pravosuđa i uprave Mirnes Bašić iz Kaknja, dok je SDA za ministra obrazovanja, nauke, kulture i sporta predložila Mensura Sinanovića iz Zavidovića. Preostalih 5 ministarskih pozicija popunit će kadrovi Demokratske fronte i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Čekamo potvrdu od strane viših organa, znači od predsjedništva stranke za potvrdu naših prijedloga. Tako da ja sam uvjerena da ćemo imati tu potvrdu u toku ove sedmice, najvjerovatnije u subotu. Naš županijski odbor je dogovorio da ministra financija dadne općina Žepča, drugog ministra privrede da će općina Usora. Trebamo još formalno da to potvrdi naš županijski odbor, očekujem da će to biti sutra već. Članovi rukovodstva Skupštine danas su potpisali odluku o imenovanju kandidata za premijera, o čemu će na sutrašnjoj sjednici biti upoznati poslanici u Skupštini. Koalicioni partneri očekuju da bi nova vlada mogla biti imenovana najkasnije početkom marta. Sud Bosne i Hercegovine oslobodio je Mladena Ždralu, osumnjičenog za ubistvo i izazivanje opšte opasnosti. U optužnici se između ostalog navodi da je Ždrale kao saizvršilac na podmukao način iz organizovane zasjede i u dogovoru sa drugim osobama ubio 3 osobe na Vracama i pritom ugrozio sigurnost drugih. Ždrale će nakon više od 2 godine biti pušten iz pritvora. Almir Koso, osumnjičen da je ubio Sedina Kremu u Dečićima kod Trnova, predat je u nadležnost kantonalnog tužilaštva u Sarajevu. Ubistvo se dogodilo sinoć oko 20 sati kada je najprije došlo do tuče između Kose i Kreme. U jednom trenutku Koso je posegao za nožem i ubo Kremu u predjelu lijeve noge, nakon čega je ovaj iskrvario. Aldijana Bajraktarević, svjedokinja koja je također privedena na saslušanje, puštena je na slobodu. Kliks nezvanično saznaje da su Koso i Kremo krali po selima na području Trnova i varali mještane. 30-godišnji Elvis Selmutić, porijeklom iz Bosne i Hercegovine, ubijen je ispred prodavnice u Malmö u Švedskoj. Policija je privela jednog osumnjičenog, a za dvojicom još traga. Elvis Selmutić izboden je na smrt nakon što je upozorio grupu mladića da ne pravi nered ispred prodavnice slatkiša, navode svjedoci. Elvisa su napale 3 osobe, od kojih je jedna privedena, a za 2 osobe se još traga. Žao je tako jednog mladog života koji je čisto mira vršeći svoju ljudsku dužnost ubijene u sred Malmea. Naime, on je htio zaštiti osoblje jedne prodavnice gdje je bez ikakvog razloga vode nože. Mi kao zajednica osuđujemo svako nasilje, pogotovo kada je u pitanju kada nestaje mladi život bez ikakvog povoda. Mi se nadamo da će Malme policija da nađe počinioce, koliko mi znamo bilo više počinioca, i nadamo se i da će dobiti zasluženu kaznu. Istražni organi još ne mogu odavati informacije, ali stupili smo u kontakt sa svjedocima i još tražimo sagovornike koji bi nam mogli otkriti više. Švedski mediji su prenijeli izjave Elvisovih poznanika koji tvrde da on nije imao ranijih sukoba i da nije bio uvučen u bilo kakve probleme. Na trgu u Južnom Malmeu prijatelji i lokalno stanovništvo su upalili svijeće za nastradalog Elvisa kako bi mu odali počast. Od juče Zavod za zapošljavanje kantona Sarajevo nudi 2 nove usluge, besplatan kontakt telefon i besplatnu pravnu pomoć. Obje usluge omogućavaju nezaposlenim da do potrebnih informacija dođu brzo i jednostavno bez nepotrebnih troškova.
Pozivom na besplatni broj 080 022 434 možete dobiti sve neophodne informacije. Tako ćete izbjeći bespotrebno čekanje u redovima na šalterima Biroa za zapošljavanje. Mogu se dobiti sve informacije iz oblasti o potrebnoj dokumentaciji prijave na biro, zatim ostvarivanju prava na novčanu naknadu, ostvarivanja prava na penziono invalidsko osiguranje, pravo na zdravstveno osiguranje, kad su u pitanju porodilje njihova prava. Osim toga, novina Zavoda za zapošljavanje i pružanje besplatne pravne pomoći putem interneta. Na našoj web stranci u podstrani pravna pomoć svi zainteresirani, ukoliko imaju određeni pravni nedoumica, mogu dobiti besplatni pravni savjet. Obje usluge su građanima dostupne od 0 do 24 sata. Ukoliko operator nema odgovor na vaše pitanje, dužan je da se konsultuje sa odgovornom službom i da vam nakon toga taj odgovor i dostavi. Da omogućimo na takav način više vremena našim službenicima, da ovaj savjetodavni rad koji je primarna funkcija službi za zapošljavanje više vremena imaju, da se više vremena posvete nezaposlenim osobama u traženju, pronalaženju posla, karijernog usmjeravanja. Blizu 72.000 osoba se trenutno nalazi na evidencijama Zavoda za zapošljavanje kantona Sarajevo. No analize pokazuju da je stvarni broj nezaposlenih daleko manji zbog učestalog rada na crno. Svi koji su već evidentirani, oni koji trebaju tek da se prijave ili pak odjave sa biroa, informacije o tome mogu dobiti pozivom na besplatni broj 080 022 434. U protekloj godini u Bosni i Hercegovini je validirano i akreditovano 11 metoda laboratorijskog ispitivanja hrane životinjskog porijekla. To je jedan od uslova koje Bosna i Hercegovina treba ispuniti da bi mogla izvoziti na tržište Evropske unije. To međutim još nije dovoljno, pa se proizvodi životinjskog porijekla iz naše zemlje još dugo neće naći na policama evropskih prodavnica. Bosansko-hercegovački proizvođači sira su se u prošloj godini prvi put predstavili na međunarodnim takmičenjima. Na tim takmičenjima domaći sirevi su osvojili 3 zlatne medalje. Sirari te iste nagrađivane sireve ne mogu da izvoze na tržište Evropske unije. Bosna i Hercegovina nema dozvolu da izvozi mliječne proizvode na ovo tržište. Ovdje se radi o domaćim proizvođačima, uglavnom autohtonih sireva. Neki sirevi kao što tipa livanjski se rade u dosta velikim količinama i prije ulaska Hrvatske u Evropsku uniju neke sirane su 90% svoje proizvodnje izvozile u Hrvatsku. Akreditacija ovih laboratorijskih metoda doprinijeće ispunjenju uslova koji su pred BiH kako bi se dobila dozvola za izvoz u Evropsku uniju. Kao što znate, međunarodna pomoć može biti djelotvorna samo ukoliko vlasti u Bosni i Hercegovini istinski pokažu političku volju za napredak na putu ka integraciji i članstvu u Evropsku uniju. Projekat je pokrenut 2012. godine. Cilj je bio da Bosna i Hercegovina uspostavi sistem kontrole hrane animalnog porijekla koji bi bio u skladu sa standardima Evropske unije. Prije 3 godine u Bosni i Hercegovini bukvalno je bila akreditovana jedna laboratorija, jedna metoda. Vidjeli ste danas da je kroz ovaj program akreditovano 11 metoda, da je validirano još 13. Projekat akreditovanja metoda je finansirala vlada SAD-a putem Fonda za podršku novim donatorima i Češka razvojna agencija, a realizovan je putem programa Farma kojeg zajednički finansiraju Američka agencija za međunarodni razvoj i Švedska ambasada u Bosni i Hercegovini. Fondacija Dog Trust počela je sa kontinuiranom cjelogodišnjom podrškom besplatne sterilizacije pasa na području kantona Sarajevo. Planiraju sterilizirati oko 10.000 pasa, što je oko 80% njihove ukupne populacije na području kantona. Podrška koja će trajati tokom cijele 2015. godine uključuje besplatnu sterilizaciju, antirabičnu vakcinu, antiparazitni tretman i mikročip za sve vlasničke pse na području kantona Sarajevo uz učešće 11 veterinarskih klinika. Fondacija Dog Trust će u potpunosti dakle finansirati sterilizaciju, antirabični i antiparazitni tretman te mikročipiranje pasa. Ova akcija je dio naših širih nastojanja, kao što je kolegica naglasila, da podržimo potpunu provedbu zakona o zaštiti i dobrobiti životinja u Bosni i Hercegovini, a sve s ciljem kako bi se problem pasa lutalica riješio brzo. Kampanja također predstavlja dugoročnu podršku u rješenju problema pasa na ulici, uzimajući u obzir da je glavni uzrok ovog problema neodgovorno vlasništvo. Psi koji se sada nalaze na ulici su odbačeni vlasnički psi ili njihovi potomci. Podrška
potpuno besplatnoj sterilizaciji i obradi za vlasničke pse odvijaće se tokom cijele godine u 4 faze koje možete pogledati, znači, na našoj web stranici, na Facebooku, koje biće i u našim promotivnim materijalima. Pozivaju se svi vlasnici nesteriliziranih pasa koji žive na području kantona Sarajevo, uključujući one koji se odluče da iskoriste ovu priliku kao početni stimulans za udomljavanje psa sa ulice, da posjete web stranicu i kontaktiraju fondaciju za sve dodatne informacije. Predsjedavajući organizacije za evropsku bezbjednost i saradnju, ministar vanjskih poslova Srbije Ivica Dačić zadovoljen je saradnjom koju ova organizacija ima sa Crnom Gorom. Izjavio je to nakon sastanka sa crnogorskim kolegom Igorom Lukšićem. Dačić je stigao u službenu posjetu Crnoj Gori, gdje je u ulozi predsjedavajućeg OSCE-a razgovarao sa Lukšićem o saradnji ove organizacije i Crne Gore. Zvaničnici su se usaglasili da su odnosi dviju zemalja relaksirani. 7 godina od proglašenja nezavisnosti, Kosovo je država koju je priznalo 108 od 193 zemlje članice Ujedinjenih nacija, među kojima su Sjedinjene države i 23 zemlje članice Evropske unije. Kosovo je učlanjeno u mnoge međunarodne organizacije i institucije, međutim, građani Kosova ističu da današnje Kosovo nije država u kojoj su sanjali. Nekoliko hiljada osoba sinoć se okupilo ispred kulturnog centra u danskoj prijestolnici Kopenhagenu i odalo počast ubijenim u dva napada koji su se proteklog vikenda desili u tom gradu. Okupljenima se obratila danska premijerka koja je poslala poruku jedinstva. A na osnovu sporazuma o prekidu borbi, obje strane trebale su početi sa povlačenjem teškog naoružanja tokom dana u Ukrajini, međutim nisu. Artiljerija ne miruje, a Ujedinjeni narodi izvještavaju o hiljadama civila u podrumima i skloništima.